Komesar Evropske unije za industriju Thierry Breton zatražio je od Mađarske da suspenduje diskriminaciju o prodaji goriva vlasnicima vozila sa stranim registarskim tablicama ili će se naći pred sudom, navodi se u pismu Evropske komisije u koje Reuters ima uvid. Mađarska je ranije ove godine objavila da kamioni teže od 7,5 tona i kamioni sa stranim registarskim tablicama teže od 3,5 tone neće moći da kupuju gorivo po subvencionalnoj ceni od 1,21 euro za litar, nego po punoj tržišnoj ceni. Breton je rekao da to znači da vozila sa tablicama iz drugih zemalja Evropske unije moraju da plaćaju gorivo 50 do 60% skuplje u odnosu na vozila sa mađarskim tablicama i da je to direktna diskriminacija protivno pravilima Evropske unije. On je naveo u pismu da Evropska komisija zadržava pravo da pokrene hitnu proceduru povodom kršenja pravila, što može dovesti do sudske akcije protiv Mađarske i novčanih kazni. Mađarska je saopštila da je mera uvedena zbog turizma radi goriva i povećanog saobraćaja u tranzitu, što je povećalo potrošnju goriva. Podsećamo, vozači sa stranim registarskim tablicama više ne mogu da kupuju gas u Mađarskoj po cenama ograničenim od strane vlade najnižim u Evropskoj uniji, objavila je u četvrtak Budimpešta.